U Tuzlanskom odgojnom centru u prošloj godini bilo je registrovano 46 maloljetnika kojima je zbog različitih vrsta prekršaja određen povremeni ili neprekidni boravak u trajanju ne dužim od 3 mjeseca. Od tog broja 41 je maloljetnik, a 5 su maloljetnice. 16 mjera su izrekli nadležni sudovi sa područja Tuzlanskog kantona, a 30 mjera, odnosno 30 zahtjeva za provođenje dijagnostičko-observacijskog tretmana maloljetnika, odnosno za provođenje individualnih preventivnih tretmana, su uputili centri sa područja cijelog Tuzlanskog kantona. Mjerom na određeni broj sati, odnosno povremenim boravkom, u 2017. godini bilo je obuhvaćeno 9 maloljetnika. Njih 7 u odgojni centar Tuzla stiglo je na neprekidni boravak. S druge strane, 30 mladih osoba mlađih od 18 godina u ovaj centar došlo je i po preporukama Centara za socijalni rad iz različitih dijelova Tuzlanskog kantona. Razlozi? Problemi u ponašanju. Najčešće primat i u najvećem broju su to maloljetnici koji čine imovinske delikte, odnosno krađe, teške krađe. Iako je prije 10 godina, kada je centar i osnovan, bilo znatno više zabilježenih slučajeva maloljetničke delinkvencije, posljednji podaci ukazuju da se situacija promijenila na bolje. Mi se možemo pohvaliti svojim rezultatima zato što imamo veoma nizak procenat recidiva, da se ti maloljetnici ne vraćaju u krivični postupak, odnosno da dođe do korekcija ponašanja u pozitivnom smislu, da oni ne prave više one probleme koji su pravili u svojim porodicama, školama ili socijalnim sredinama u kojima žive. Godišnji izvještaj o radu odgojnog centra Tuzla, koji između ostalih sadrži i ove informacije, u cijelosti je prihvatila vlada Tuzlanskog kantona. Broj maloljetnih izvršilaca krivičnih djela je smanjen i to je ono što je najvažnije. Rečeno je na posljednjoj sjednici kantonalne vlade, koja je ovom prilikom i pohvalila rad Tuzlanskog odgojnog centra kao jedne od najboljih institucija u državi koja se bavi ovakvim tretmanom maloljetnika i prevencijom maloljetničkog prestupništva.